vakat je, vreme je. Koalicija vakat se prvi put pojavljuje na Kosovu i Metohiji. I samoopredeljenje od Albina Kurtija. I samoopredeljenje od Albina Kurtija. Za izbore 2017. godine koalicija vakat na Kosovu je sastavljena od 4 stranke. Demokratska stranka Bošnjaka, Demokratska stranka Vartan, Ujedinjena stranka Bošnjaka i Centar Demokratske unije. Prizrenski deo, osvojili su negde oko 5771 glas, bili su, lista imala 56 imena, 26. aprila 2016. ih je primio lično Tači. Znači, da li je sad to slučajnost ili je to kombinacija u smislu dodatnog destabilizovanja? Mogu da se povežu događaju u Novom Pazaru sa Kosovom. Ljuljanje Srbije i destabilizovanje Srbije. 16. maja 2017. tu listu, taj vakat, koaliciju, je primio ovaj Kadri Veseli, ovaj Veseljko dole sa Kosova, koji znamo šta radi. A sad, pred ove izbore za Bosansko nacionalno veće, ova lista vakat je, iz Novog Podara je posetila veće Kongresa bošnjačkih intelektualaca, takozvani VKBI, gde su isto eminentni, stručni, kompetentni ljudi. To je propo toga da li se Srbija meši ili ne meši.